Hrvatska policija uhapsila je danas više osoba u Zagrebu, Osijeku i Vukovaru, a među uhapšenima su donedavni predsjednik Uprave Hrvatskih cesta Josip Škorić i njegov rođak, predsjednik Uprave Osijek Koteksa Zoran Škorić, prenose mediji u Hrvatskoj. Lokalni mediji javljaju da bi hapšenja mogla biti povezana i sa postavljanjem rasvete na Pelješkom mostu, prenosi HINA. Agencija navodi da je Ured za suzbijanje korupcije i organizovanog kriminala Hrvatski USKOK saopštio, ne otkrivajući identitete uhapšenih, da su hapšenja i sprovođenje hitnih dokaznih radnji rezultat kriminalističkog istraživanja koje po njihovom nalogu sprovodi Policijski nacionalni ured za suzbijanje korupcije i organizovanog kriminala. U saopštenju je precizirano da se navedene radnje sprovode na području Zagreba, Osijeka i Vukovara i da je obuhvaćeno više osoba za koje se osnovano sumnja da su počinile koruptivna krivična dela. Hrvatska policija je saopštila da se više osoba sumnjiči zbog krivičnih dela iz domena privrednog kriminaliteta i da će nakon završenog kriminalističkog istraživanja protiv njih biti podnete krivične prijave Uredu za suzbijanje korupcije i organizovanog kriminala. USKOK je dodao da će nakon ispitivanja osumnjičenih doneti odluku o daljem postupanju, odnosno hoće li protiv njih pokrenuti istragu i zatražiti istražni zatvor. Josip Škorić je na čelu Hrvatskih cesta bio od 2017. a mediji su ga spominjali kao jednog od najbližih saradnika hrvatskog ministra Olega Butkovića. U avgustu je podneo ostavku iz ličnih razloga, ali je u tom javnom preduzeću ostao da radi kao savjetnik, navodi HINA.